Vlada Republike Srbije u prethodne tri godine uložila je 96,5 miliona evra sredstava za razvoj novoregistrovanih fabrika. Jedna od njih je japanska kompanija Yazaki u Šapcu, gde lokalna vlast ovih dana negira činjenice i tvrdi da se sredstva nejednako raspoređuju. Dr. Boban Birmančević, povereni gradskog odbora Srpske napredne stranke u Šapcu, istakao je da vlada Republike Srbije razmišlja o svim građanima, a samim tim i građanima Šapca. Ukupna pomoć koju je Yazaki dobio i od Šapca i od Republike Srbije je 12,5 miliona evra, od toga 2,4 miliona evra od grada Šapca i 10,1 miliona evra od Republike Srbije. 80% subvencija je Srbija, 20% grad Šabac i to je jednostavno istina i ta istina je poznata svim građanima, samo izgleda nije poznata gradonačelniku. Evo ja postavljam pitanje gradonačelniku, zašto gospodin Nebojša ne iznese istinu o tome ko je i koliko uložio u ovu investiciju. Ono što zabrinjava su količina neistina koja je u stanju da gradonačelnik Nebojša Zelenović iznese u medijima, rekao je Dejan Jovanović, odbornik Srpske napredne stranke, osvrnuši se na ničim izazvanu osudu gradonačelnika u vezi odnosa elektrodistribucije Šabac i Yazakija. Ono što žulja gradonačelnika, to je činjenica, stalno govori neistine, a to je da je najveća, kako on kaže, industrijska zona u jugoistočnoj Evropi infrastrukturno opremljena. Ja samo postavljam pitanje kako je moguće da najveća, kako oni kažu, industrijska zona u jugoistočnoj Evropi da bude infrastrukturno opremljena ako grad od već 17 godina nije uložio ni jedan jedini dinar u strateški elektroenergetski objekat. Dr. Aleksandar Pajić, poverenik gradskog odbora Srpske napredne stranke, osvrnuo se na Zelenovićevu neistinu da su izbori u Beogradu ključ pobede opozicije. Šabac upoređuje sa Švajcarskom, ali demokratiju u Šapcu upoređuje sa Švajcarskom. Da li on to misli da smo isti po tome što je Šabac jedini grad u Srbiji gde je osuđen čovek za kupovinu glasova za interese Nebojše Zelenovića? Na pitanje da li će do promene vlasti u Šapcu uskoro doći, dobijen je odgovor da će ona biti neizostavan rezultat dobrog rada Srpske napredne stranke i njenih članova kako na lokalnom, tako i na republičkom nivou. Rezultat koji su prepoznali odbornici drugih stranaka.